Uvaženi gledalci, pozdrav iz studija informativnog programa Radio Televizije Nikšić. Pratite Vinku u 18 sati, a na početku naslovi u znaku kojih protiče dan. Premijer Milojko Spajić u prvoj radnoj poseti Bahreinu, gdje će sa krunskim princem i predsjednikom vlade Bahreina razgovarati o mogućnostima bliže ekonomske saradnje. Problem zbrinjavanja napuštenih pasa u Nikšiću uskoro će, tvrde iz lokalne samouprave, biti riješen. Obroci iz narodne kuhinje svakodnevno se odvoze korisnicima na adresu, tvrdi direktorica Konstantina Vojnović. U Crnoj Gori sutra će biti sunčano. Najviša dnevna temperatura u Nikšiću iznosit će 15 stepeni. O najvažnijim i ostalim aktuelnostima opširnije. Predsjednik vlade Crne Gore Milojko Spajić doputovao je u prvu radnu posjetu Kraljevini Bahrein, gdje će se sastati sa krunskim princem i predsjednikom vlade Bahreina šejkom Salmanom bin Hamad Al Kalifom, saopšteno je iz vlade Crne Gore. Kako je saopšteno iz vlade, u okviru posjete Spajić će imati sastanak sa predstavnicima Privredne i industrijske komore Kraljevine Bahrein, kojima će predstaviti investicione potencijale Crne Gore i razgovarati o mogućnostima za bližu saradnju dvije zemlje u oblasti ekonomije. Tokom posjete će biti potpisan memorandum o razumijevanju između Ministarstva prosvjete, nauke i inovacije Crne Gore i Fonda rada Kraljevine Bahrein o saradnji u oblasti nauke, inovacija i tehnologije, piše između ostalog u saopštenju. Ministarstvo ekonomskog razvoja kroz dva nedavno usvojena predloga zakona nastavlja konkretan i intenzivan rad u procesu evropskih integracija, saopštio je resorni ministar Nik Đeljušaj. Vlada je na sjednici utvrdila predlog zakona o spoljnoj trgovini robom koja bi se mogla koristiti za izvršenje smrtne kazne, mučenje ili drugo okrutno neljudsko ili ponižavajuće postupanje ili kažnjavanje, kao i predlog zakona o posredovanju u prometu i zakupu nepokretnosti. Kroz ova dva predloga zakona koje je predložilo i pripremilo Ministarstvo ekonomskog razvoja, nastavlja se naš konkretan i intenzivan rad u procesu evropskih integracija, gdje sa ponosom možemo reći da je Ministarstvo ekonomskog razvoja tokom ove godine postiglo ogroman napredak u pravcu članstva Crne Gore u Evropsku uniju, rekao je Đeljušaj, koji je i potpredsjednik vlade za ekonomsku politiku. Pad indeksa i prometa obilježili su na Montenegro berzi sedmicu u kojoj je ministar financija Novica Vuković saopštio da će u narednoj godini za otplatu duga iz prethodnog perioda biti neophodno obezbijediti 1 milijardu eura. Pokazatelj vrijednosti 10 najboljih kompanija na Montenegro berzi je oslabio. Promet je iznosio 56,43 hiljade eura i bio je 25% manji od prošlosedmičnog. Najveći dio se odnosi na isplatu eurobonda iz 2018. godine na nivou pola milijarda eura, kao i svih dugova pojedinačno, rekao je Vuković u Skupštini, odgovarajući na pitanje poslanika građanskog pokreta URA Miloša Konatara. Vuković je rekao da dug nije nešto što treba da se prezentuje na način propasti, već je poenta zbog čega se to radi. Inspekcija rada je za 4 dana primjene programa Evropa Sad 2 utvrdila jednu nepravilnost u jednoj sjevernoj opštini, saopštili su danu iz Ministarstva rada. Inspekcije su postupale po službenoj dužnosti i izvršen je inspekcijski nadzor preko 80 slučajeva širom Crne Gore. Prilikom vršenja inspekcijskog nadzora po službenoj dužnosti utvrđena je jedna nepravilnost u sjevernoj opštini Crne Gore. Imajući u vidu da je primjena zakona tek počela i da se shodno odredbama opšte kolektivnog ugovora zarada isplaćuje do 15. u mjesecu i još uvijek je rano govoriti o mogućim prigovorima vezanim za obračun zarade, kazali su iz resora na čijem je čelu Naida Nišić. Demokratska partija socijalista narednih dana će pripremiti platformu za pregovore o formiranju vlasti u Podgorici, dok je građanski pokret URA već spremio. Nosilac liste DPS-a na izborima u Podgorici, Nermin Abdić, rekao je da je unutar partije formiran tim koji ozbiljno radi na platformi. Platforma će najviše biti u interesu građana, rekao je Abdić. DPS je platformu najavio nakon sastanka o formiranju vlasti u Podgorici, održanom u ponedjeljak, na kojem su bili predstavnici Evropskog saveza i stranke Evropskog progresa Duška Markovića. Evropski savez je već predstavio platformu. Sastanku nisu prisustvovali predstavnici odbornika Koalicije za bolju Podgoricu,
koju čine Pokret za Podgoricu blizan predsjedniku države Jakovu Milutoviću, Pokret za promjene i Građanski pokret URA, bez čijih 6 odbornika DPS-a, SEPOM i Evropskim savezom ne može formirati vlast. Iz Koalicije za bolju Podgoricu u ponedjeljak su uoči sastanka poručili da neće počinjati razgovore o formiranju vlasti u glavnom gradu, dok ne izađu sa platformom koja će biti osnova toka pregovora. Ženske organizacije Ulcinja pozdravile su odluku ministarstva da Vesni Đokvučić prekinu radni odnos u bolnici u Baru nakon smrti porodilje Trite Tafe iz Ulcinja i poručile je da neće stati njihova bitka za pravdu i istinu. Tafa je preminula u subotu 2. novembra u kliničko-bolničkom centru, a nadležne institucije utvrđuju okolnosti uslijed kojih je nastupila smrt. Također, Više državno tužilaštvo formiralo je predmet povodom tog slučaja. Povodom toga, ženska organizacija Ulcinja organizovale su masovan protest pod motom "Hoćemo istinu za Dritu". Sa skupa je poručeno da zabrinjava što čelnici bolnice u Baru ne prihvataju nikakvu odgovornost. Domovi zdravlja u više crnogorskih opština organizovaće danas i sutra vakcinaciju protiv humanog papiloma virusa, saopštili su iz Instituta za javno zdravlje. Iz instituta su podsjetili da se vakcinacija obavlja radnim danima direktno u dogovoru sa timovima izabranih doktora za djecu. Vikendima mogu doći sva djeca, djevojčice i dječaci uzrasta od 9 do 18 godina, bez obzira da li su direktno pozvani i da li imaju izabranog doktora ili ne. Kako su kazali, domovi zdravlja su počeli i sa sistematskim pregledima školske djece u okviru kojih se može primiti HPV vakcina zajedno sa drugim vakcinama iz kalendara. Osim HPV vakcine, tokom vikenda djeca mogu primiti i ostale vakcine iz redovnog kalendara, MMR vakcinu protiv pneumokoka i druge, kaže se u saopštenju. Prema njihovim riječima, naročito dobre rezultate tokom kampanje ostvaruju domovi zdravlja Glavni grad, Kotor, Herceg Novi, Danilograd, Kolašin i Bijelo polje. Očekuje se da se uskoro dodatno angažuju ostali domovi zdravlja, naročito Dom zdravlja Pljevlja i Nikšić, koji od većih opština imaju najlošije rezultate u dosadašnjem toku kampanje, naveli su iz instituta. Sedmica crnogorske kulture u Albaniji još jednom će potvrditi da saradnja dvije države prevazilazi granice i inspiriše nas da zajedno gradimo budućnost zasnovanu na razumijevanju i dijalogu. A svaki umjetnički izraz dodatno će nas povezati i obogatiti, smatra ministarka kulture i medija Tamara Vujović. Ona je u Nacionalnom centru za knjigu i čitanje u Tirani, a povodom sedmice crnogorske kulture u Albaniji, kazala da to okupljanje prožima književnost, umjetnost, film i pozorište i svjedoči o bliskim i prijateljskim odnosima dvije države koji se njeguju kroz kulturu i umjetnost, piše u saopštenju ministarstva. Dodjela nagrada i svečano zatvaranje 20. Međunarodnog festivala glumca Nikšić 2024 održat će se na sceni Nikšićkog pozorišta večeras u 20 časova. Odluku o nagradama donijet će žiri u sastavu Zijak Sokolović, predsjednik i članovi Vesna Čipljić i Miloš Latinović. Na festivalu će biti dodijeljeno 5 nagrada: Grand Prix za najbolju žensku ulogu, Grand Prix za najbolju mušku ulogu, Grand Prix za najbolju epizodnu žensku ulogu, Grand Prix za najbolju epizodnu mušku ulogu i Grand Prix za najbolji partnerski odnos. Nakon dodjele nagrada, u čast nagrađenih bit će izvedena monodrama Zijaka Soholovića. I u nastavku lokalne teme, rekonstrukcija 5,5 km duge dionice puta Nikšić-Kuside, koju radi kompanija mehanizacije i programa, trebalo bi da bude završena do kraja ove godine, a od radova je preostala još obnova mosta, autobaza, postavljanje asfalta i 400 metara trotoara od ovog do Vukovog mosta, kao i montaža javne rasvjete. To su zvanično kazali iz Uprave za saobraćaj. Radovi na ovoj trasi vrijedni preko 6 miliona eura počeli su i u 2023. godine, ali nisu završeni u predviđenom roku od godinu dana zbog izmještanja elektroenergetskih instalacija, eksproprijacije zemljišta i izmjene projektne dokumentacije. Vijestima su krajem juna ove godine iz uprave kazali da će radovi biti završeni krajem ljetnje turističke sezone, ali sada pojašnjavaju da su ovi problemi tek proljetost otklonjeni.
Slobodna zona za pse u Studenačkim Glavicama planirana je prema najavama lokalne samouprave da bude završena do kraja godine ili početka sljedeće. Biće to prostor među većim tog tipa u Evropi. Psi lutalice sa Nikšićkih ulica postepeno će se tamo seliti, kažu iz lokalne uprave. Iako podržavaju odluku da se decenijski problem riješi, mještani koji žive nedaleko od te lokacije su zadovoljni što je opština odredila baš tu lokaciju. Psi lutalice potpuno su se odomaćili na Nikšićkim ulicama. Iz dana u dan sve ih je više, kako na glavnim, tako i u sporednim ulicama. No, decenijski problem zbrinjavanja napuštenih pasa u našem gradu uskoro će se tvrde iz lokalne samouprave riješiti. Završena je prva faza, kao što smo i obećali u prethodnom periodu. Do kraja septembra je ta prva faza bila završena. Ona se odnosila na izgradnju ograde oko objekta, kapije ulazne, pregradna ograda u unutrašnjem dijelu. Trenutno su aktivnosti na drugoj fazi, koja podrazumijeva izgradnja pregradnih zona, u stvari zoniranje toga prostora, jer se psi moraju odvojiti po rasi, veličini, socijalizaciji i drugim karakteristikama. U slobodnoj zoni za pse, svega par kilometara od centra grada, koja se prostire na 20.000 kvadratnih metara, moći će da se primi daleko više pasa nego u aktuelnom opštinskom skloništu za životinje u Bresticama. Psi će u slobodnoj zoni boraviti sve do njihovog udomljavanja. Građani moraju da shvate da neće istog momenta kad se napravi karantinski proces i psi sa ulica biti povučeni. Definitivno je to proces koji traje i postupno će se psi sa ulica sklanjati. Oni moraju prvo da prođu veterinarski tretman. Iako podržavaju rješenje gorućeg problema u gradu pod Trebjesom, mještani kojima su kuće nedaleko negoduju što je izabrana baš ta lokacija za tu svrhu. Problema je, kaže jedan od njih, Veselin Maltes, dosta. Mi apsolutno nijesmo protiv da se riješi problem psa lutalica. Apsolutno, možda i prvi smo u gradu, ali ne na takav način. Ishitreno, brzo i to nije u okolini Nikšića. Ovo je u Nikšiću. Ja sam čuo prije neki dan da to oni saopštavaju da je to u okolini Nikšića. Je li ovo okolina Nikšića? Devastirana je... su Studenačke Glavice, one su postojale godinama za rekreaciju, za šetanje. Imamo tu oko 15.000 planinarskih staza koji su idealni za neku turističku valorizaciju grada Nikšića. Sa druge strane, iz opštine Nikšić nadaju se razumijevanju građana te da će se zajedničkim snagama problem riješiti. Što se tiče sekretarijata za komunalne poslove i saobraćaj, mi ulažemo napore u kontinuitetu na rešavanje toga problema i stvarno očekujemo od građana razumijevanje u svakom smislu. Shvatamo mi da uvijek se, koliko god je neki javni interes, da uvijek bude da kažemo nekog kome nešto ne odgovara u smislu ili lokacije ili vrste objekti i to, ali prosto moramo da imamo razumijevanja za jedni za druge. Slobodna zona za napuštene pse u Nikšiću je među najvećim tog tipa u Evropi, a vrijednost te investicije je 75.000 eura. U narodnoj kuhinji u Nikšiću trenutno se radi adaptacija unutrašnjosti, a očekuju sredstva od resornog ministarstva za popravku krova. Direktorica Konstantina Vojnović tvrdi da se obroci svakodnevno odvoze korisnicima na adresu, što im iziskuje veće troškove. Adaptacija unutrašnjosti narodne kuhinje u Nikšiću privodi se kraju dok se očekuju sredstva od Ministarstva socijalnog staranja, brige o porodici i demografije za popravku krova koji prokišnjava, kaže direktorica Konstantina Vojinović. Korisnicima se do završetka radova obroci koji se ovdje spreme isporučuju na kućnu adresu. Broj obroka je negdje oko 200, jer se sa povećanjem minimalne penzije smanjio i broj korisnika, tvrdi Vojinović. Povećanjem penzije donijeli smo odluku da smanjimo taj broj korisnika, jer ako su dobili povećanje penzija treba dati prostora nekom koji ima manja primanja. I evo, ko može da aplicira da bude korisnik Narodne kuhinje? Svako socijalno ugroženo lice koje je sa primanjima ili bez primanja sa teritorije opštine Nikšić, svako lice koje je sa druge teritorije ili s druge države, a po predlogu Centra za socijalni rad, i sva lica koja su sa invaliditetom bez obzira na visinu primanja.
Obišli smo dvije adrese gdje su nam kazali da im dovoženje obroka kući više odgovara, a zadovoljni su količinom i kvalitetom hrane. Ona isprava kad je bilo otvoreno, uzima sam obrok tada osim. A sad vam stalno donose? Sad stalno donose. I da li je to dovoljno za vas ili možda budu i dva obroka od ovoga što vam oni donose? Bude dva puta da jedem, dobra je hrana. Ovo što smijem da jedem, baš da mi izađu u susret. Da nije narodne kuhinje, vjerujte mi da ne znam šta bih od socijalnog, ne mora se živjeti od 300 eura. Nose razvoze hranu korisnicima, ponovo je počelo, tako da je to za mene velika stvar što razvoze korisnicima i što sve donacije podijele na korisnike i to je veoma značajno za nas korisnike, pogotovo za mene koja i zbog loša i zasebnog stanja koja ja ne moram da idem na privatan ručak, nego jednostavno dovoze ručak. I... I da li je tu dovoljno hrane za vašu porodicu? Pa jest. Direktorica Vojinović očekuje da će sredstva za adaptaciju biti uskoro opredijeljena, a nada se i sredstvima od lokalne uprave. Sportske aktualnosti, kolega Ivan Roćinović. Ivane, rukometaši Crne Gore očekuje važan duel. Tako je, Majo, a pobjedom bi gotovo izvjesno obezbijedili plasman Eura. Nakon pobjede protiv Finske na startu, lavovi sutra od 17 sati gostuju u Slovačkoj u drugom kolu kvalifikacija za EHF Euro 2026. Da čujemo kakva su očekivanja od tog meča. Sigurno različit protivnik u odnosu na Finsku. Brzi su, prodorni, igraju brže i tokom cijele utakmice vuku brzi centar i kontranapad. Tako da ukoliko budemo uspjeli da se vratimo na vrijeme, da se postavimo u odbranu, već biće ok. Sutrašnjem protivniku mogu da kažem da je jedna selekcija koja igra vrlo, vrlo brz rukomet, koja igra dosta, da kažem, tu igru 1-1 i da, pogotovo danas, u današnjem rukometu, sve selekcije igraju rukomet, tako da danas uopšte nema lakih protivnika. Nastavljamo sa rukometom. U derbiju 6. kola prve ženske lige rukometašice Levalee savladale su gradskog rivala Trebesu Bemax 27-16. Gradski derbi nije pružio previše neizvjesnosti. Levalee bolje počela, povela 5-1, nakon čega je Trebesa uzvratila sa dva pogotka. Međutim, ekipa Dragana Đurđevca pravi seriju 5-0 i primorava Miloša Perovića da reaguje time-outom. Nije to urodilo plodom jer je Levalea, koja je kontinuirano uspjevala da napad ostvori višak, pobjegla na dvocifrenu razliku koju je održala do poluvremena, 16-6. Ocjena igre trebi se u prvih 30 minuta, nekoncentrisano, s puno grešaka i ishitrenih šuteva. U nastavku je tempo malo opao, a Levalea prednost stečena u prvom dijelu bez problema održavala, do kraja je uspjela i da je poveća. Konačan rezultat bio je 27-16. Želio bih da čestitam prije svega mojoj ekipi jer radili smo tih nekih 7 dana. Iskreno vam kažem, više na psihološkoj pripremi ekipe jer ipak ovaj gradski derbi mnogo je bitno, da kažem, više glava nego tehnike i taktika u tom dijelu. Nijesmo mi to puno ni mijenjali. Sami taj uvod olakšao nam je, da kažem, posao da privedem utakmici o kraju, tako da mogu da čestitam mojim djevojkama. Kompletan stručni štab i zajedno sa njima odradili smo fenomenalan posao, tako da iskreno vam kažem, priprema utakmice sama bila kao za sve ostale, ne gledajući ko je na suprotnoj strani, bez obzira što je derbi grada, tako da svaka čast djevojkama, zaslužile su ovu pobjedu, a čestitao bi ekipi treba se na fair i korektnoj igri. Kad utakmice zbog fanali izgubite u prvom vremenu, zbog dosta znači, tehničkih grešaka, znači ništa generalno od onoga što smo se dogovorili u zlačionici, nije znači, ispoštovano, znali smo sve kvalitete, znači levele, previše smo znači, srljali u pojedinim znači, trenucima, u drugom poredu smo koliko toliko znači, poslušali neke stvari, došli znači, do lakih golova, dosta smo imali znači, čistih znači, zicera i kad promašite penale, takve otvorene stvari da se vratite znači, u meč, a mi ih znači, ne damo, rezultat je ovakav znači, na kraju, zasišena pobjeda znači, levele i to je to. Levalea je predvodila Andrijaševica 8 golova. U redovima Trebese najviše pogodaka 4 imala je Kokotović.
Prelazimo na košarku. Crnogorske košarkašice ugostit će sutra od 18 sati u Barskoj Topolici selekciju Bosne i Hercegovine u okviru četvrtog kola kvalifikacija za Eurobasket. Crna Gora je pod imperativom pobjede. Vremena nema dovoljno, ali evo već danas smo krenuli sa pripremom. Imamo još jedan večernji trening i mislim da ćemo biti spremni za utakmicu. Mislim da će devojke probuditi se iz sna i dati energiju prije svega za utakmicu i da ćemo biti spremne da odigramo dobru utakmicu protiv Bosne, jer nam je to mnogo potrebno sad. Oni su promijenili i roster, promijenili su čak i trener u odnosu na prošli novembar. Znamo te glavne tri igračice, tako da smo se spremili za njih i nadam se, opet kažem, da i vjerujem u to da djevojke su spremne da sutra naprave mnogo dobru reakciju i uspijemo da pobijedimo Bosnu. Ovog vikenda na programu su mečevi 16. kola prve Crnogorske fudbalske lige. Sutjeska će sutra od 15 sati dočekati Otrant. Toliko o sportu. Maja, izvoli. Ivane, hvala najljepše na ovim informacijama. Mi nastavljamo dalje. Za kraj vinka podaci o vremenu. U Crnoj Gori sutra će biti sunčano uz povremeno slabu ili umjerenu visoku oblačnost. Na sjeveru tokom jutra ponegdje po kotlinama magla. Vjetar najčešće sjeverni, slab do umjeren, poslije podne u sjevernim, a krajem dana ili tokom noći u ostalim predjelima pojačan do jak. Najviša dnevna temperatura u Nikšiću iznosit će 15 stepeni. Uvaženi gledaoci, toliko u ovom izdanju Vinka. Za više informacija čitajte naš portal rtnk.me. Hvala na pažnji i povjerenju.